Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić izrazio je zadovoljstvo usvajanjem rebalansa budžeta za ovu godinu, navodeći da je budžet uvećan na osnovu odluke vlade Republike Srpske za finansiranje izgradnje spomen kompleksa posvećenog srpskim civilima stradalim u 20. vijeku. Ta se odluka odnosi na 1.600.000, 800.000 u ovoj godini, 800.000 u idućoj godini. Odluka je objavljena u službenom glasniku i mi smo imali obavezu u odnosu na prethodno usvojeni prijedlog rebalansa koji prošli put nije dobio podršku, da sad dodam ovaj iznos. I evo danas je, ne znam ni sa koliko glasova za, mislim 18, usvojen najveći do sad rebalans, odnosno budžet u gradu Istočnom Sarajevu, iznosu 16.125.165 konvertibilnih maraka. Ovim današnjim prijedlogom rebalansa se stekli uslovi da krenemo na aktivnost raspisivanja tendera za rekonstrukciju glavne ulice u opštini Sokolac, što je jako bitno. Stekli su se uslovi da počnemo aktivnosti na izgradnju vodovoda Knežna, opet u opštini Sokolac. Mislim da ćemo i sa 50.000 maraka, što je izuzetno dobro, podržati, to će biti naše učešće, naš skromni doprinos, podržati obnovu vile Karađorđevića u Ham Pijesku. Ono što je jako bitno, a to će se vidjeti na izvršenju za ovu godinu, u idućoj godini, ovo je najveći budžet kojim se najviše podrške sportu dalo od kad postoji grad Istočno Sarajevo. Prema tome, sve naše korisnike smo zaista se trudili da zastupimo u budžetu grada i ja sam zahvalan odbornicima što su ovo podržali, onim koji su podržali, onim koji nisu, nek razmišljaju da li treba, ali evo, tačka o nekoj priči o političkoj nestabilnosti koja nikom ne treba u ovom gradu je stavljena i mi jednostavno nastavljamo dalje da radimo, nastavljamo da podržavamo dobre stvari, da ispravljamo naše greške i da se trudimo da što više novca donesemo sa svih strana u naš budžet, samim tim će i naši korisnici u našem budžetu, odnosno naši građani, da budu zadovoljni. Predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo Branko Koroman naveo je da je usvojeni rebalans budžeta veći za 1.090.000 maraka u odnosu na prethodni nacrt. Imali smo 800.000 namjenskih sredstava vlade, imali smo 140.000 od namjenskih sredstava za zaštitu od požara i još 150.000 očekujemo do kraja godine neke prihode od IGS-a. Odbornici SDS-a nisu podržali rebalans budžeta jer, kako su naveli, nisu prihvaćeni svi njihovi amandmani. Znači, 5 amandmana, 1 prihvaćen u cijelosti, 2 prihvaćena polovično, 2 odbijena. To je razlog zašto je Klub Srpske demokratske stranke danas bio protiv rebalansa budžeta. Čak sam ostao principijelan i odnosno na prošlo, na prijedloge opozicije koji se odnose na njihove amandmane sa prošle skupštine. Usvojili smo, podržao sam 3 od 5, znači usvojili smo 3 moguća, 2 nisu bila moguća zbog načina obračunavanja u budžetu i načina korištenja budžetskih pozicija, da tako kažem, nisam se dovoljno stručno izrazio. U svakom slučaju, hvala odbornicima Skupštine grada što su u ovom vremenu predizborne kampanje došli, podržali. Hvala onim koji su podržali, prije svega onim koji nisu. Ja jasno vjerujem, ako pričamo o politici, jasno vjerujem u skupštinsku većinu koja postoji, koja je izuzetno dobro obavlja svoj posao u Skupštini grada, u predsjednika Skupštine, podpredsjednika, sve odbornike, u svoje kolege iz gradske uprave. Naravno da postoje stvari koje mogu bolje i koje moraju bolje u narednom periodu, koje ćemo raditi, koje ćemo popravljati, ali evo, ako se ispoštuje dogovor da dobijemo još jednu podršku od strane vlade Republike Srpske za projekte osvjetljenja na području grada u vrijednosti od 1.000.000 konvertibilnih maraka, ja sam siguran da će ovaj rebalans biti još jednom, će se desiti da će još jednom ići nagore, što nam je svima u interesu. Reći ću još samo ovo, da ćemo da već pripremamo aktivnost koja se odnosi na nove prihode u budžet grada, koje će pomoći da grad ima svoje autonomne vlastite prihode, samim tim da budžet grada bude veći, samim tim da imamo više sredstava za sve korisnike. Kada je riječ o zakazivanju vanredne sjednice Skupštine grada, na kojoj će biti riječ o firmi Mofas, predsjednik Gradske skupštine Branko Koroman rekao je da je za sutra zakazan kolegijum koji će odrediti vrijeme održavanja sjednice. Mi smo zaprimili na prošloj sjednici, imamo rok od 15 dana da sazovemo kolegij, za sutra je sazvan kolegij, znači u skladu sa poslovnikom sutra je sazvan kolegij gdje ćemo zakazati i vrijeme održavanja te sjednice.
Odbornici Skupštine grada Istočno Sarajevo razmotrili su i 25 tačaka dnevnog reda koje su se odnosile na oslobađanje obaveza od plaćanja za građevinski materijal koji je nekada grad Srpsko Sarajevo isporučivao zainteresovanim korisnicima na kredit.